Sprovođenje projekta Škole za bolji kvalitet vazduha planirano je u periodu od 1. avgusta 2021. do 31. jula 2023. godine, a zajednički ga sprovode UNICEF i Stalna konferencija gradova i opština u partnerstvu sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Institutom za nuklearne nauke Vinča i Internet društvom Srbije uz finansijsku podršku vlade Norveške. Na konkursu je od 25 prijavljenih lokalnih samouprava izabrano 15, među kojima je i Loznica. Šta je cilj projekta, objasnio je Ljubinko Đokić, pomoćnik gradonačelnika Loznice. Cilj je merenje kvaliteta vazduha u onim sredinama gdje se nalaze škole, gdje borave djeca, zaposleni itd. s jedne strane, a s druge strane opet da se podiže nivo svijesti školske populacije koliko je važno boriti se za kvalitetniji vazduh. Zamisao je sljedeća, da se na 3 školska objekta za koje mi procijenimo da se nalaze u zoni intenzivnog saobraćaja, odnosno gušćeg saobraćaja ili negdje u blizini nekog zagađivača, postave senzori za mjerenje kvaliteta vazduha, a to znači za mjerenje oksida, azota, sumpora, ugljen monoksida i drugih. I mi smo odabrali 3 škole, to je ova u kojoj se nalazimo, iz razloga što se nalazi pored frekventne saobraćajnice, to je tehnička škola koja je baš u centru grada, i osnovna škola Jovan Cvić koja ima individualno grejanje. Dalje, neka aktivnost, pošto je završeno postavljanje senzora, jeste da Stalna konferencija gradova i opština instalira monitore u ovim školama, izvrši obuku zaposlenih koji će čitati rezultate zagađenosti vazduha sa senzora u sredinama, odnosno na školama gdje su postavljeni, i očekujemo da ta aktivnost krene negdje početkom decembra. Za nas je ovaj projekat važan, bitan, koliko nam je važno da su škole opremljene, okrečene, da su škole bezbedne, a jesu, toliko nam je bitno i podatak kakav je vazduh i kvalitet vazduha oko tih škola gdje učenici borave. Mi u Loznici, iskreno rečeno, nemamo neke zagađivače, naša toplana je na ekološko gorivo, sve kotarnice su na ekološko gorivo, osim zagađivanja iz individualnih dimnjaka ljudi koji se greju na ugalj i eventualno automobila. Očekujemo da će rezultati pokazivanja za ove 3 škole biti u granicama referentnim, bar mi se tako nadamo. Postavlja sad pitanje šta ako nisu, pa onda, s obzirom da nemamo drugih zagađivača, vjerojatno ćemo razmišljati o regulaciji saobraćaja, jer oni su jedini zagađivači. Aneta Rakić, direktorka osnovne škole Vuk Karadžić, izrazila je zadovoljstvo što je ta škola jedna od 3 koje su obuhvaćene ovim projektom. Ono što je također jako bitno napomenuti jeste da je naša lokalna samouprava već uradila veliki posao što se tiče očuvanja kvaliteta vazduha time što je finansirala ugradnju gasnog kotla u našoj školi 2017. godine. Na taj način se sa grejanja na ugalj prešlo na mnogo ekonomičniji, ali i za okolinu zdraviji način grejanja, što je, složit ćete se, veliki korak ka očuvanju čistog vazduha. Što se nas lično tiče, mi smo veoma srećni što smo izabrani da učestvujemo u ovom projektu i potrudit ćemo se, daćemo sve od sebe da na ovaj način, kroz učešće u projektu, unapredimo svest i znanje dece o zagađenosti vazduha u svojoj sredini, da oni shvate koliko može da ima zagađen vazduh štetan uticaj na njihovo zdravlje, ali također da afirmišemo njihovo učešće u procesima kreiranja aktivnosti koje će u nekoj budućnosti dati pozitivne promjene. Opšta vizija projekta je da će do 2023. godine deca, adolescenti i njihovi roditelji iz odabranih gradova i opština koji pripadaju slivovima reke Drine i reke Zapadne Morave povećati informisanost o statusu zagađenja vazduha u lokalnoj zajednici, kao i da će to doprineti stvaranju pogodnog okruženja za donošenje lokalnih politika, budžeta i programa uz učešće mladih, a sve to u najboljem interesu dece i građana.